Aktivnosti načelnika Teslića Milana Miličevića i njegovih saradnika na stvaranju povoljnog poslovnog ambijenta u ovoj lokalnoj zajednici prepoznali su Holanđani, odnosno predstavnici firme TSR Special Trailers, to jest kompanije koja se bavi proizvodnjom prikolica za specijalne terete. Potpisivanjem ugovora o kupovini zemljišta u industrijskoj zoni Lanara i poslovno-tehničkoj saradnji, zvanično su započele aktivnosti na realizaciji projekta koji bi trebalo da zaposli oko 150 radnika metalske struke. Danas smo potpisali ugovor, smatramo da će se već krajem juna, najkasnije u augustu, završiti tvornica i da će se početi sa proizvodnjom. U početku biće 50-60 ljudi, ali se planira se da se poveća sljedeće i do završetka skroz godine da će biti 100-150 zaposlenih ljudi, s tim što će biti izgrađen i drugi pogon. Načelnik Tesla Ćamila Miličević kaže da je opština u ovaj projekat uložila blizu pola miliona konvertibilnih maraka kao kompenzaciju za zemljište. Namjera je da se do polovine aprila uloži još toliko kroz izgradnju pristupne i druge prateće infrastrukture za kompletnu poslovnu zonu Lanara, gdje postoji još 10 placeva namijenjenih potencijalnim investitorima. Ono što je za nas veliko zadovoljstvo, ulazak gospodina Klasena, njegove firme u Teslić, je dobra preporuka za druge potencijalne ulagače, ne samo domaće, već i iz Holandije, pošto se ova proizvodnja veže za neke druge. I naravno, evo napokon, poslije zaista mukotrpnog rada, imamo i faktički postojeće dvije poslovne zone. To su poslovna zona Lanara i poslovna zona Borje. Do sada su one svih prethodnih godina stalno pominjane, ali su bili na papiru. Sada su one funkcionalne i uskoro mogu da najavim i odluku o ulasku u ulaganje i nekih novih investitora u poslovnu zonu Borje. Holandska kompanija TSR proizvodnjom specijalnih prikolica bavi se 25 godina. S obzirom da i u Poljskoj ima otvoren jedan pogon, namjera je da se kompletna proizvodnja u naredne 3 godine prenese u Teslić.